Kako povezati cijelo društvo u misiji zbrinjavanja i razvrstavanja otpada? Možda tako da se ekološki vrijedne građane nagrađuje. Lipor, Centar za gospodarenje otpadom grada Porta i okolice, izmislio je EcoShop kartice. Za svaku vrstu otpada koju samostalno donesu u centar, građani dobijaju bodove. S vremenom te bodove mogu zamijeniti za vrlo raznovrsne proizvode ili usluge iz Liporovog kataloga. Venho cá todas as semanas trazer latas, bebidas, garrafas, plástico. Dolazimo ovdje svakog tjedna. Donosimo limenke, boce, plastiku, karton. Dobijam puno bodova, 25 do 31. I planiram ih skupiti dovoljno za tablet ili pametni telefon. Bio bi to poklon za našu unuku. Nakon što je prethodno razvrstani otpad istovario u zasebne kontejnere, Jose svoju karticu daje službeniku koji u računalo unosi podatke o vrstama otpada koje je građanin donio. Papir, plastika i staro željezo donose mu po 8, a staklo 4 boda, ukupno 28. Prve usluge postaju dostupne nakon 250 prikupljenih bodova. Our goal is always to create a positive impact. Naš cilj je stvoriti pozitivan utjecaj na kućne budžete građana. Stvaramo partnerstva s mnogim kompanijama kojima na taj način dovodimo mušterije. U našem katalogu nudimo mnogo popusta za razne usluge u sportu, kulturi, zdravstvu, znanstvenim centrima itd. Sa ovom EcoShop karticom, nakon što ste skupili dovoljan broj bodova, možete pojesti picu u nekom od gradskih restorana, možete pogledati predstavu ili dobiti popust kod zubara. A nakupljene bodove možete i zamijeniti za neke od proizvoda koje nudi Lipor, poput ovog ekološkog gnojiva. Šarmantni Portugal jedna je od europskih zemalja čiji su građani najteže osiromašeni u ekonomskoj krizi, no drastičan pad životnog standarda ne mora značiti propast dugo razvijane ekološke svijesti. Građani u ovim vremenima trebaju vidjeti da se njihov rad za dobrobit okoline prepoznaje. Primijetili smo pad količine otpada za recikliranje koji je pristizao u naš centar. Cilj eko-kartice je da se taj trend preokrene. Ovaj projekt tek je u probnoj fazi. Jose i Eufrazida ove su godine sakupili svega 1000 bodova, a za pametni telefon treba im čak 15.000. Neki revniji sakupljači dolaze 3 do 4 puta tjedno. U krizi svaki popust može biti dobrodošao. Za razliku od gradova poput Zagreba, milijunski Porto reciklira, kompostira ili pretvara u energiju čak 99% svog otpada.